بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i salam, blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammada sallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu, plementu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji su žedni istine i na sve one koji su žedni dušom svojom ljepote koju nudi Allah dželle šanuhu. Draga braćo, sestre, draga omladno, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada je čovjek žedan, on tada ne obraća pažnju ni na kog. Ne može mislit, ne može radit, ne može govorit jer je žedan. Nervozan je. Samo zna za vatru koja je u njemu od žeđi, i da tu vatru može ugasiti samo voda. Da mu razmišljamo o toj osobini žeđi. Kad postimo, Allah nam dao i to da iskusimo i da budemo žedni radi Allaha dželešanuhu. Samo da razmišljamo o toj vatri koja se pojavi kad je insan žedan. I napije se vode i ugasi vatru i lijepo mu je. Jedan alim kaže ovako: tako isto, bez vatrene želje za ljepotom vječnom, ne možemo doći do izvora gdje možemo utoliti želji duše. Ono mi hoće da kaže da vatrena želja, pazite, želja može biti pozitivna i negativna, to dobro znamo. Pozitivna želja je ona želja koja nas nagna da želimo vrijednosti, da želimo se lijepo ponašati, da želimo Allaha, da želimo klanjamo, da želimo se družimo. To je lijepa želja. A negativna želja, kasnije ćemo nešto malo o njoj kazati, želja za ovim, strastvena želja. E ovdje on kaže vatrena želja za vječnom ljepotom. A, da čovjek ima tu ono želju, ja Rabbi, da mi je tu ljepotu da živim. Opisana je ona, džennet opisana, sve te ljepote koje su, pa ti sad ono, kao želiš to, čežeš za tim, tom vatrenom željom. E kaže, ne možemo doći do izvora bez te vatrene želje, gdje možemo da utolimo želji duše. Jer duša ima svoje potrebe. Ona ima žeđ, ona ima glad. Tijelo ima ili svoje potrebe. A i duša ima svoje potrebe. Duša je žedna. Ovi sukobi u svijetu, mržnje, nezadovoljstva, ovi nemiri, ovi napade na islam, na muslimane, na sve što je dobro i vrijedno, braće i sestre, samo su u suštini vapaj i žeđ za vodom istinskog života. Dakle, oni koji napadaju islam, oni koji napadaju Ibn Tebe, oni koji napadaju ono što je dobro, zapamte, to su ljudi koji su žedni. Ali oni ne znaju za tu žeđ. Oni samo znaju za žeđ tijela. Ne znaju oni za žeđ duše. Vjernik treba da zna za te žeđi. Treba da objašnjava kako postoji žeđ duše i kako je čovjek nervozan kad je dušom žedan. Većina tu žeđ za tom vodom istinskog života pokušava ugasiti materijalnim. Pa kupi ono, nabavi ono, ima želju za onim, žedan za onim, gladan za onim. Mi kažemo, što si gladan za tim i tim, jel da? Ne samo stomakom, nego ono, gladeš za parama. Ali se ne može žeđ duše ugasiti materijalnim. Ne može. To je samo pokušaj. Par dana i gotovo. A vidimo na sceni veliku žeđ. I pored vode koju ljudi piju, piju vodu, ali su žedni čega? Žedni vode. Svijet je žedan vode. A ta voda je Allahova riječ. Ta voda je Allahov govor. Ta voda je Kur'an i Kerim.
Evo, malo sad pijem vode. Naravno, svako od nas pije vodu o žedni, ali razmišljamo večeras kroz ovo predavanje o toj žeđi duše, koja je jača i koja je žešća, koja više nervira nego ova žeđ. Zbog te žeđi ljudi ratove vode. Kazali su malo prije, sukobi, nemiri, samo iz te žeđi. Dakle, a ta voda je Allahov govor. Ta voda je Allahova riječ, Kur'an i Kerim. Kur'an, braće i sestre, ima preko 90 naziva. Što u Kur'anu, što u hadisom poslanika, resela. Evo, želim da nabrojim samo neke nazive. Mnogi od njih znate. Znači, nazivi Kur'ana. Mi samo znamo, je li ono, ili nije samo, či nemoj, svi zna nekoliko naziva Kur'ana. Ali Kur'an i Kerim. Ali vidite, kad razmišljamo o nazivima Kur'ana, šta je sve Kur'an? Vidite. Evo par naziva. Kitab. Allah kaže da je to knjiga. U vrijeme poslanika, selam, ono, nije bilo kitab kao što mi ga imamo. Te kasnije je nastala knjiga, pa mi kažemo knjiga. A on se zove knjiga, kitab. Furkan. Razdvajanje istine od laži. Zatim naziv Kur'ana, zikr. Kur'an se zove zikr. Podsjećnik, podsjećanje. Ovo je dakle široka tema, šta može, šta je zove zikr. Zatim Kur'an. Naziv Kur'ana, Kur'an. A to znači ono nešto što se čita. To je dakle Kur'an i Kerim. Čitamo ga. Zatim nur. Svjetlost. Sahibul mu'min. Evo ovaj naziv, jako na koji nazivim u hadisu poslanika selam. Vjernikov prijatelj. Koji je to prijatelj, Kur'an i Kerim? Koji te ne ostavlja kad preseliš? Dođu prijatelj na dženazu i familija i najbliži i djeca možda i tako koji su ispratite. Ali te prijatelj, Kur'an i Kerim, ne ostavlja. Sad sjetite hadisa koji spominju o tome kako je Kur'an. Jel pa će doći na ovom svijetu, dakle, Kur'an, Allah će ga pretvoriti u neki lik, pa će biti zašto tom čovjeku, jel de? Kada ti si, kaže, onaj, ono, ko si ti? Kada ja sam, kaže, tvoj Kur'an kojeg si učio po noći. Huda, uputstvo. Kelam, govor. Rahmet, milost. Šifa, lijek. Kur'an je lijek. Kur'an je ruh. Jedno od naziva Kur'ana je ruh, a to znači duh. Evo vidite, imamo ovo posebna tema. Svako ovo ime je posebna tema, ali naravno nijem to cilj. Ruh je u nama kojeg Allah je dakle udahnuo u čovjeka ruh. Allah Kur'an i Kerim zove ruh. To je nešto duhovno. Mi ne znamo to šta je to, ali duhovno, nešto, duhovnost neka. Ruh, Allah Dješanuhu nekada kaže ruhul kudus. I odnosi se na Džibrila, Meleka. I jednog poslanika Allah zove ruh. A to je Isa a.s. Vekelimatuhu va ruhum min, kaže Allah. On je, kaže, riječ od njega i ruh od njega. I ovaj sad dakle, termin ruh, kako bi rekao, malo razmišljajte o tome da povežemo Kur'an, imamo mi ruh. I Isa a.s. koji će biti vraćen na ovaj svijet kao ruh. I Melek koji je donosio objavu. Melek, Džibril i on je ruh. Duh, šta je to sve? To je da sve tajanstveno. Allah kaže u Kur'an Karimu, vi o tome malo znanja imate. Ali da razmišljamo, da pokušamo da vi skontamo koliko toliko tog malo znanja da imamo, jer to je duhovnost. Bez duhovnosti ne možemo uspjeti. Hak, istina, bejan, jasnoća, Kur'an je jasnoća. Mubarek, Kur'an je bereket. Pa najlakše je prevesti sreća. Eto, možda sreća, bereket, nešto onako bereket, kaže nečemu, malo imaš, ali zadovoljan s time. S tim sretan, eto je mubarek. Ili da kažem ugled. Hikmet, mudrost, tezkire. Nekad se prevodi kao karta. Karta za onaj svijet. Kur'an je karta za onaj svijet. Eto, tako ćemo me približiti. Besair, uvid. Znači kad neko nešto ono kao zna o nečemu, ali nije imao uvid u to. Ali ti kad imaš uvid, na primjer, neko radno mjesto,
samo znaš šta je to. Ali kad si počeo raditi i kad ti već imaš uvid u te sve stvari tog radnog mjesta, skroz drugačija slika. E ona je kući Kur'an i Kerim. Dubinski, Allah mu nudi uvid da razumije sve ovo što je oko njega. Mi mnoge stvari koje nas prolaze nam nakon ono usput. Samo ih nakon vid, posmatramo li ih, ali ih ne vidimo. E onaj ko bude učio Kur'an dubinski, ko bude dakle uključio Besair, dakle taj, imaće dakle uvid u stanje u kojem mi živimo. A ne samo da posmatramo kao nijem posmatrači, a jel ovo, jel ono, jel ono. Ne. Kad imaš uvid, znaš šta je. I onda iz tog uvida Allah ti daje brigu za zajednicom. Nekada da znamo stanje zajednice u kojoj se zajednica nalazi, imali veću brigu. Jedno naziva Habl, a Habl je uže. I još su meni jedan naziv, o čemu ćemo čas govoriti, a to je Ma'un, voda. Subhanallah. I Kur'an se zove voda. Kaže gospodar Kur'an Kerimu, enzele mine se ma'i ma'en fesalet eudijetun bi kaderiha. On spušta vodu. Izraz nezele je Allah upotrijebio. Isto za vodu i za Kur'an Kerim. Jer je Kur'an Kerim ta duhovna voda. Kad se duša napaja. On spušta s neba, kaže, vodu, pa koritima smjerom poteče. Ako znate hadis, kad je ashabi, kad su pitali poslanika selam, Boži poslaniće, da li će nakon zadnje objave Džibril ikad više doći na ovaj svijet? Kaže poslanika selam, doće, kaže, još 10 puta. Nabraja, nakon zadnjeg koranskog ajeta, doće još 10 puta, pa da uzme, kaže, stid kod žena, da uzme, kaže, darežljivost kod bogatih. I tako da nabrajam taj hadis i na jednom mjestu tu spominje da uzme, kaže, Kur'an iz Musafa. Malo nejasno. Jel da, kako će uzeti Kur'an iz Musafa? Šta je Kur'an, šta je Musaf? Musaf je knjiga koju mi imamo. A Kur'an je značenje, dakle, Kur'an, nije Kur'an ono što je unutra. Pazi, Kur'an je Božja riječ. Ona je napisana i mi imamo, dakle, u vidu Musafa. Ali Kur'an je nešto, dakle, riječ koja se, jednostavno, nevidljiva je ona. Kur'an i Kerim, dakle, u vrijeme poslanik je bio nepismen. On nije učio Kur'an ko mi, ovako, dakle, ajde po ajde. Ali on, upravo taj poslanik, nepismeni, opismenio cijeli svijet. Što? Jer je Kur'an duhovnost. Kur'an je, dakle, da kažemo, značenje onih riječi. E, to je Kur'an i Kerim. Mnogi su misle da je Kur'an ono površno, čitaju Kur'an i kaže, samo se kad treba drža Kur'ana i suneta. A ono prvo značenje. Nije, Kur'an ima, dakle, onaj ko je ohol, on može Kur'an znat, ali ga neće razumjeti. To će se spominjem. Zato što je, dakle, oholost. On ga zna, ima memorije, dakle, mori se ove. Ali poniznost je glavni uslov da neko Kur'an razumije. Glavni uslov da se neko napoji kur'anske vode, jest da je on ponizan. Jel da, kad se čovjek hoće napiti vode iz izvora, zagneš se i napiješ se, jel da? E tako isto jedno od, nakon ono, u prenesenom značenju, kad padnemo na seđdu, kao u smislu, dakle, jel, ono, no, cilj nam je da nam se duša napije. I to mjesto gdje činimo seđdu, jel da, ono je izvor, dakle, vode za naše duše. Kaže gospodar, on spušta, a ovo da samo završim, Kur'an kaže iz Musafa, komentar jedno ovog hadisa, što ovo znači, pred kijametski dan, kad Džibril uzme Kur'an iz Musafa, uči će ljudi Kur'an, ali suhoparno. Samo da se pokaže, samo da svoj glas primjer pokaže, samo da se zna da on nešto proučio, samo da se napravi, što bi kazali danas u ovdje vrijeme, već je Kur'ana, ali niko ništa ne, pouku ne uzima. Kao manifestacija, kao program, kao tradicija, kao dan, ali znači je toga ne uzimamo. E to, dakle, kad se uzme Kur'an i Musafa, suhoparno. Dakle, uči se, ali nema ljubavi, nema emocije, nema, dakle, prakse, nema, dakle, nije mu Kur'an život. E, to je kad se uzme, dakle, Kur'an i Musafa. Musaf ima, sve ima, ali Kur'an nema. E, u ovom ajetu, kaže gospodar, on spušta s neba, kaže, vodu, pa koritima smjerom teče. Braći i sestre, srce svakog čovjeka je spremno da primi određenu količinu te vode od Allaha, kojom će se napojiti njegova duša kako nikad žeda ne bi ostao.
Jer srce ljudsko je poput korita. Srce ljudsko je poput čaši, poput neke posude, gdje se može, dakle, nešto stavlja u tu. Svaka informacija, emocija koju mi doživimo, srce to prima. Može biti otrovno, može biti čisto. I srce je tako koje prima, dakle, duhovnost, prima tu vodu, ako se bude vodi posvetio. Svaka žedna duša koja zatraži ovu vodu, dobit će je. Neće biti uskraćen, sigurno. Koliko zatraži tu vodu, dobit će je. Znamo za činjenicu da je voda izvor života, jel da? Voda je izvor života. A nemojmo da ostanemo samo na tome da je voda izvor života na ovom svijetu i sa vodom koja je za tijelo. Hajdemo dalje malo. Voda je izvor života naših duša. Voda je izvor života naših duša. Ova voda o kojoj govorimo. Kur'an, duhovna voda, nevidljiva voda. Ona je izvor naših duša. Jer kad čovjek ne pije tu vodu, biva duhovno mrtav. Kad ne pio vodu, ovu za tijelo, to svi znamo dobro. Može bez hrane, ali bez vode, a ne može. Preselit će. Kad neko ne pije tu vodu, a šta je ta voda, o čemu pričamo? Dakle, Allahova riječ, da ponovimo. Allahova riječ, govor. I svaki propis kojeg mi činimo i radimo je jedna vrsta te vode. Sve što uradimo, na sve stvarnemo, obavimo namaz, damo zekijat, odijemo na hađ, sve je to, dakle, duhovno napajanje. Što je vjerniku lijepo kad namaz obavi? Što je vjerniku lijepo gdje se govori Allahova riječ? Zato što mu se duša napaja. Zbog toga je njemu lijepo. E, kad neko ne pije tu vodu, kazali smo, on je duhovno mrtav. Kaže gospodar, evo men kjane mejten, fe ahjejnahu, ođa'alna lehu nura, ila ahir aje. Kaže gospodar, zar je onaj koji je bio u zabludi, tako je preveo Korkut, ali bukvalno, evo men kjane mejten, zar je onaj koji je bio mrtav? Mejten, mrtvac. Ko zna učiti Kur'an Kerimu, harfove i tako, kad se napiše riječ mejit, mejit, sa sukunom, to znači duševno mrtav. A mejit sa teštidom, to znači mrtav tjelesno. Znači, razlog, znači, kaže gospodar, in neke mejitun wa innehum mejitun, kaže Allah u Kur'anu. Muhammede, ti si mejit, nije Muhammed mejit, ovdje je mejten. Mejten, jer se odnosi na duhovnu mrtvilo. I ne može postaviti biti mejit. On jest mejit. Kaže, ina u mejitun, i vi ćete biti mrtvac, i vi ćete preseliti. Svako od nas bit će mejit. A ne do Allah da bude u mejitovi. Mejitovi. Jer kaže Allah, evo men kane mejten, fe ahjenahu daljajat. Kaže, zar je onaj koji je bio mrtav, mrtav dušom, kaže Allah, a kome smo mi dali život, a rekli smo, voda je izvor života, i svjetlo pomoću kojeg se on među ljudima kreće. Upravo se radi o tome, kad neko bude duhovno mrtav, pa ga Allah uputi i on krene. I onda mu Allah dadne svjetlost kojom se on među ljudima kreće. On više hoda drugačijim hodom. On posmatra na svijet drugačijim posmatranjem. Uzmite nekoga koji je tobi došao, pa sigurno od vas ima neko koji je dakle, možda imao neku zabludu, bio nekad dakle, neko mrtvilu, pa je došao tobi, počeo klanjati, počeo dakle, ono, bitrov Allahov. Mnogo tu ljudi da ima fala Allahov. I pita ga kako mu je bilo, kakav je pogled prema životu imao u tom vremenu i kakav je pogled imao sad, kako sad hoda, gdje on ide. On će sigurno potvrditi, kao da je on dobio neku bateriju. On zna sad gdje hoda, on zna sad što hoda, zna što ga Allah stvorio. A prije toga je hodao, ni zna što, ni kud, ni kako. Ja, isto ko što hoda neko koji je u mraku. A to Allah kaže. Zar je kaže, isti onaj koji je bio mrtav, a kome smo mi dali život i svjetlo pomoću kojeg se on među ljudima kreće, kaže Allah, kao onaj koji je u tminama dubokim, iz kojih on ne izlazi. Ovdje ide upitnik, nema odgovora. Ali nije on isti. Ne može biti isti onaj koji hoda, a ima svjetlost, i onaj koji hoda, a nema svjetlosti. Ne može biti isti. Završava ajet, ko su ti? Ko su ti koji nemaju tu svjetlost? Kaže Allah, a nevjernicima se čini lijepim to što rade. Znači nevjernici koji, dakle, ne vjeruju u gospodara dušom,
nevjeruju dušom, njima se čini lijepim to što radi. To je bukvalno čovjek u mraku i on misli da radi lijepo. Dofaća stvari, lijepe stvari. Kad bi njemu svjetlo upalili, vidjeli bi da je tu možda smeće. Ali on iz te duhovnosti, dakle, ne vidio on to lijepo. E, braćo i sestre, kako to Allah oživljava duhovne mrtvace? Isa alaih salam, koji je ruh, jel de, Allah mu je dao muđizu da oživljava mrtve, jel de? To znamo kao činjenicu, dakle, mrtve oživljavu. Liječio bolesne i tako. Kako Allah oživljava mrtve dušom? Jer postoje ljudi koji su tijelom živi i oni hodaju, a su duhovni mrtvaci, u mraku žive. Mrtvaci. E, čujmo sada ajet. U prijevodu ajet. Allah je taj koji šalje vjetrove kao radosnu vijest svoje milosti. A kad vjetrovi pokrenu teške oblake, mi ih prema mrtvom predjelu pošaljemo. Prema mrtvom predjelu. Može biti predjel, dakle, neki grad, neko mjesto, prema tu predjelu, od zemlje, koji ne rađa, a može biti mrtvi predio ljud, čovjek. On može biti. Pa na njega spustimo kišu, vodu, i učinimo da uz njenu pomoć, pomoć te vode, rastu plodovi svakovrsni. Završava ajet, kaže Allah, eto isto tako mrtve ćemo oživjeti. Što se ne opametite? Pa ste ovo, kaže Allah, isto tako. I sad mi zamislimo scenu. Allah šalje vjetar, pada kiša na neki predio koji je suh, koji je neplodan, i onda ta kiša bude uzrokom pa malo raste. A ovo tijelo od čega je? Od zemlje. Od zemlje. I ako u njemu bude mrtvilo dušom, kad Allah nekog upućuje, Allah pošalje da te vjetar u duhovnom smislu, u prenesenom značenju. Jer kaže jedan velikan ovako, isto tako Allah oživljava mrtva srca preko vjetrova, to jest preko dahova čistih Allahovih robova. Ovo je, dakle, u prenesenom značenju. Jer ovaj dah, poput vjetra, jednosti vjetra. Da, čistog roba Allahovog, koji je čist, on kad diše, taj njegov dah, i njegov pogotovo govor, kad on govori kroz taj dah, biva uzrokom poput onog vjetra koji bude oblak prenese, pa kasnije vodu dakle spušta. Koji, kaže Allah, šalje u predjele neplodne. To je, na primjer, u Mekki je bilo toliko mrtvilo, neznanje, džahilijet, da Bog sačuva. I Allah postao poslanika, alejhi selam, preko njega je Allah napojio te žedne duše. Allah napojio preko tog, preko dahova Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, preko dahova robova Allahovih, napojio ih tom vodom. Da vam pojasnimo ovo prenesno značenje, da vas ne zbuni, vjetar dahovi robova Allahovih. Pošto Allah kaže u ajetu malo prije, eto tako isto Allah oživljava mrtve, znači, kao što kad padne kiša na suhu mrtvu zemlju, tako isto mi smo od zemlje i preko robova Allahovi koji uče Kur'an i Kerim i mi od njih učimo, dolazimo do te vode. E, poslušajmo nakon ovoga sada hadis poslanika Esalam koji direktno govori o ovome. Kaže poslanik Esalam, primjer onoga što mi je dato, uputa i znanje, je poput obilne kiše, kaže poslanik Esalam. Znači ono što mi je dato, on poredi sa obilnom kišom, koja se spušta na zemlju. Kaže poslanik selam, jedna grupa ljudi prima tu kišu, prima tu vodu i daje razne plodove. Druga grupa ljudi, kaže poslanik selam, je poput neplodne zemlje. Prima tu vodu, ali nema plodova. Ko su ovi? To su oni koji su u islamu. Napojili su sebe i lijepom u islamu, ali on ne želi da drugom pomogne. On ne želi da dođe do duše koja je žedna. Sebičan sa islamom, sebičan sa ponašanjem. Meni je lijepo, ja klanjam, postim i to je to.
To su ova grupa ljudi. I treća vrsta ljudi koji su delili na najgori, kaže poslanik selam, to su, kaže, oni koji, kaže, niti primaju vodu, niti od njih ima ikakvih plodova. Prva grupa ljudi su oni koji primaju vodu i imaju plodova. Piju, ima plodova. Dakle, od njega ima hajra u zajednici. Druga vrsta, piju vodu za sebe, ali drugima ne koriste. I treća vrsta, to su oni, kaže, koji niti primaju vodu, niti drugima koriste. Sigurno znate za ajet, kada je Allah dželešanu jednom od poslanika, a sura Bekare nosi naziv po toj kravi, kad su oni zaklali, imali obavezu da zakolju kravu. Pa tamo znate tu priču da zakolju kravu, pa su oni pitali, treba biti velika, treba biti mala, koje boje treba biti. No, jedan spitava i na kraju kaže, Allah, jedva je zaklaši, ako Allah kaže. I nakon toga, tog događaja, kaže Allah u Kur'anu, ali srca vaša su posle toga postala tvrda, kao kamen i još tvrđa. Kaže Allah u Kur'anu. I objašnjava Allah kakvog sve kamenja ima. Kaže Allah, a ima kamenja iz kojeg rijeke izbijaju. Subhanallah. A prola kaže, srca su, kaže, postala, kaže, ko kamen i još tvrđa. Srce, ko kamen. A kaže, ima, kaže, kamenja iz kojeg rijeke izbijaju. Dakle, to, koji su to robovi Allahovi? To su robovi Allahovi koji primaju to od Allah dželešanuhu, dakle, jednostavno, koriste ljudima, vole ljude, žele ljudima dobro. Ljudima žele hajr, dakle, da uspiju i tako, dakle, vole ljude više nego sebe. Ono, napajaju druge ljude. Kad sretneš tog čovjeka, drago ti kao s njim popiti. Ono, kahva s tim čovjekom lijek. Kao da te napio. Ono, a ti žedan. U pozitivnom smislu. Dalje kaže Allah, a ima, kaže, kamenja koje puca i iz kojeg voda izlazi. Malo prije bila rijeka, znači obilna voda, a ovdje voda. Znači, to su malo manji izlazi. A ima, kaže Allah, doista i koje se kamenja, od koje se, kaže, i straha pred Allahom kada ruši. Toliko, dakle, straha od Allaha doživljavaju. A Allah, kaže, motri da ono što radite. Vratimo se na hadis, kaže, ima ljudi sa plodovima. E, ljudi koji imaju plodove. A ima ljudi bez plodova. I tako. Poslušajmo sad ajet u suri Araf, kao potvrdu toga. Kaže Allah, u plodnom predjelu raste bilje voljom gospodara svoga. U plodnom predjelu raste bilje voljom gospodara. A u neplodnom tek s mukom, kaže Allah. Eto tako mi na razne načine, kaže Allah, ponavljamo dokaz ljudima koji zahvaljuju. Znači, dokaz je plodno područje i neplodno područje. Da razmislimo, jesi li ti plodan ili neplodan u duhovnom smislu. Ima li od tebe koristi ili nema? A ovdje jako bitno, kaže Allah, kaže ima, kaže onaj, u neplodnom kaže jedva s mukom. E, mukom uradi, mukom klanja, s mukom tobe dolazi, s mukom pomaže, s mukom, kako si, nikakav. Šta ima, ja dala ništa, vala pašo. Pa šta je vama nakame, safatala muka, doktor ovdje je zdrav. A radi se o ljudima koji su, nemoj biti takav, daj, tragaj da budeš plodan. Imamo priliku da malo navodnimo, da malo promijenimo našu tu krvnu sliku svoju. Pa znači, ako tobe dođe, ono, promijeni krvnu sliku kompletno svog života. Bio je neplodan, pa postao plodan. To je moguće. Allah nam dao dokle mogućnost da ovdje to mijenjamo. Završava ajet, ponavljamo kada je dokaz ljudima koji, šta, zahvaljuju. Koju osobinu Allah spominje da razumije ovo o čemu mi pričamo, zahvalnost. Onaj koji je nezahvalan, neće razumjeti ovo. A u ajetima znamo, kaže, malo je onih koji zahvaljuju. Malo ih je. I malo će biti onih koji će se napajati istinski ovom kuranskom vodom. Čak i oni koji su možda muslimani, suhoparnog odnosa prema životu, suhoparnog odnosa prema djelovanju. I nisu zahvalni Allahu, nego uvijek nezadovoljni, a muslimani su, nisu on ti koji se vodom napajaju. Nedovoljno zahvaljivanje Allahu dželešanuhu nas odaljava od izvora vode za dušu. To jest, zahvalnost je jedan od glavnih izvora za to napajanje.
Kad god Allahu zahvalimo, to je poput onoga koji je žedan pa se napije vode. Zato je veliko kad pijemo vodu. Ima voda, kad se pije voda, voda je pravila. Reci bismillah, napij se, alhamdulillah. Nemoj pit vodu odmah jednom, nemoj, nekoliko puta pij vodu. I probaj svaki put da kada bismillah, napij se, alhamdulillah. Pa bismillah, napij se, pa alhamdulillah. I nemoj pit vodu stojeći. Ali pazi, svaki puta bismillah, alhamdulillah. Zahvalimo se Allahu, I svaki puta kad napiješ se vodom, ovo fizičko, duša kaže ameni, ameni. A kad si rekao bismillah, alhamdulillah, kad si rekao to dvoje, na početku i na kraju, duša se napila svojom vodom. A napio se vode, bez bismillah, alhamdulillah, napilo se tijelo, a duša ostala žedna. I onda nervoza, nikakav, zbog toga, upravo zbog toga. Piješ vodu, a nemaš vode za dušu. Pošto postoje stepeni u zahvaljivanju Allahu dželešanuhu, a to su jezikom, dijelom i cijelim bićem. Neko kaže samo alhamdulillah jezikom, a neko zahvaljuje dijelom. Šta je to za dijelom? Onaj koji izvršava ono što zna, kolja namaz i tako dalje, on zahvaljuje Allahu dijelom, ne samo riječima. A mnogi ili ima ono, ili ne klanja, ne posti dan, ali kaže fala Allah, fala Bogu, meni super, dobro mi je. Pazi, znači jezikom zahvaljuje. Ali onaj koji je potvrdio dijelom, to su oni koji su prihvatili propise. I treći stepen zahvalnosti je bićem, kompletnim i mislima da si zahvalan Allahu dželešanuhu. E, pošto pričamo o vodi, tako isto postoji. I oni koji su blizu izvora, pokraj vode staniješ, zar da žedan ostaneš, blizu izvora. Ali on se ne napije vode, malo ga korosa ono ufatila, pa je to balajca, tako. Zahvaljuje se jezikom. Oni koji su zahvali dijelom, oni su napili te vode. A oni koji zahvali bićem Allahovim, napili se vode, okupali se u njoj, očistili se i ljepoti uživaju. Ko je taj ko nas želi odvratiti od izvora? Šejtan prokleti. On ne želi da se napiješ te vode. On ne želi da se tom vodom čistiš. Zato on potura razna svoja pića, kako bi te trenutno napojio. I ti misliš da se napio, a se nisi napio. Kad te šetan puni nekim svojim pićem. Imao razna svoje piće. Kao što ima, dakle, jede, ezan je Allahov poziv. A ima i šetan svoj, dakle, ezan. Svoj neki poziv. Ima, ovo je voda Allahova. A ima i on koji ti potvrdi, nemoj Allahovu vodu. Evo ti ova voda. Šta Allah kaže šetana? Da je šetan rekao, ja ću vam pričinjavati stvari. On će vam nuditi razne stvari da su poput vode, da se vam utoliš. Ali to je laž, nije to prava voda, to je otrovna voda. Također Allah kaže da je šejtan rekao, napadat ću isprijeda, straga, s desne i s lijeve strane i ti ćeš, kaže, ustanoviti. Kaže, šejtan kaže, ti ćeš gospodaru, kaže, ustanoviti. Da većina, kaže, njih neće biti zahvalni. A malo prikazali smo zahvalnost i osobina koja je glavna za one koji se napajaju. Osim šejtana prokletog, napomenuo bih još jednu osobinu stvar koja je direktno, dakle, ono, odvodi nas od napajanja tom vodom. A to je želja, ego, strast. Za tu želju, kaže jedan psiholog, želja je okov duše. A kaže poslanik selam, najljuči tvoj neprijatelj je tvoj ego, tvoja želja za sobom ili ovim svijetom. A znamo da Allah kaže za uheva, to je heva. Neće ti Muhammed biti kada je čuvar onome koji je, kaže, svoju želju, svoju strast za Boga uzeo. I onaj ko slijedi svoju strast, tu negativnu želju, ne pozitivnu želju, negativnu želju, dakle, ona je prepreka da on se napije te vode. Još kratko se vratimo na vodu, završavamo kao potvrdu bitnosti da razmišljamo o tome, jeste ajet u suri El-Enfal. Situaciji prije bitke na Bedru, Allah dželešanuhu, dakle, priprema ashabi, poslanika selam, i pazite ajeta koji Allah govori, dakle, o tome. Kaže Allah, kad je Allah učinio da se radi sigurnosti svoje u san zavedete i s neba vam vodu spustio, i to bez određenih člana, mese ma i ma en, ko zna arapski jezik, dakle, nema određeni član. Kad ima određen član, zna se koja je voda. A kad je ma'un bez određen člana, znači ne zna se. Može biti i ova voda, fizička, a i duhovna. A ovdje se radi, dakle, o fizičkoj vodi, ali i duhovnoj.
I kad je Allah dao da se napije to vode, kaže Allah u nastavku ajeta. Spustio da bi vas njome očistio, da bi od vas šejtansko uznemiravanje ostranio. Jel se može šejtansko uznemiravanje ostraniti, odeš u banju, okupaš se? Dođu razne misli, jo, kada treće sam raznim mislima. Kupaj se dokoliko hoćeš, uzmi šampona kakih hoćeš. Ne možeš da kad te misli ostranu tom vodom okupat se. Treba ti voda da Allaha spominješ, da Kur'an učiš. I na kraju kaže, da bi srca vaša učinio, kaže, jakim i korake vaše učvrstio. Poslanik Muhammed s.a.v. od njega spremio da je rekao, i to je hadis iz Buharine, iz zbirke hadisa, a to je dakle i kao podstrek za ovu temu o vodi. Kratak je hadis, pa neću da čitam dakle, na arapskom jeziku, pod rednim brojem 1032. Spominje se, kaže, pričao nam je Muhammed ibn Mukatil, Ebul Hasan, Mervezi njega obavijestio Abdullah, ovoga Ubejdullah, prenoseći od Nafija, on od Kasima ibn Muhammeda, a ovaj da iše, da bi Allahu poslanik alejhi selam rekao, kad god bi vidio kišu, kad tak hadis, kad god bi, kaže, poslanik alejhi selam vidio kišu, kazao bi, ono dova, učio bi dovu, Allahu moj, podar nam korisnu kišu. To bi rekao poslanik alejhi selam. Allahu moj, podar nam korisnu kišu. Ovo nam ludira da postoji kiša koja je beskorisna, jel da? Koja nema korist. Kao što ima znanje, korisno i beskorisno. Sve u životu ima svoj, evo nož ima svoju korist, a moj ima svoju, jel, opasnost. Mobitel ima svoju korist, ima svoju opasnost. Sve zavisi kakav ti je pristup. I kaže, poslanik selam, kad bi, kaže, vidio da kiša pada, Allahu, daj nam korist u ovome. Što? Jer kiša može biti kazna. Poplava, grad, dakle nešto opasno od kiše. Nego Allahu neka padne na brda, u drugom hadisu, dakle da bude korisna. Allahu, dar nam korisnu kišu. I ovo, Allahu, dar nam korisnu, da se korisno dušom napajamo. A koja je to korisna duševna voda? Ponavljamo. Kur'an i Kerim, Allahov govor, ne šejtanov govor, ne ideologije razne, ne materializam, ne ovo što ono kad nešto, kad ja imam želju, a kad to nabavim, a jo, bit sretan. I nabaviš i nije sretan. Agnjačka stvar. Duša je kontala, misla je duša da kad to nabavim, bit ću da zadovoljen. A, vječna sreća i vječna ta voda je kad se napiješ vodom i kad više ne želiš. Naravno, ovaj svijet je taj primjer gdje ćemo da zaberemo. Da ne uzmemo otrovnu vodu, šejtanovu vodu, da dozvijemo dakle, tu korisnu vodu. Voda je milost. Voda je milost, ali ona može biti kazna, to smo kazali. Pošto poslanika sada mučio je dovu da mu Allah podari jeli, korist u kiši, mi ćemo jeli, sa dovom i svakako završiti ovo predavanje, pa molimo Allah da nam kabuli primi i da nas vječno napoji njegovom vodom, da nikada žedno ostanemo. Amin. Euzu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Havala Allahu dželešanuhu, neka je salam salam poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovu častu ashabe i sve njegove sledbenike. Premilostiv Allahu, primi od nas ovo druženje. Premilostiv Allahu, daj nam da se vješo napojimo tvojom vodom. Allahu, daj nam da Kur'an razumijevamo. Allahu, neka nam Kur'an bude vodja našim životima. Allahu, ti nam prosti, ti si onaj koji praštaš. Allahu, ti nas miluj, ti si najmilostiviji. Allahu, ti nas štiti tvojom zaštom od svakog zavidljivog i nevidljivog, jer ti si onaj koji je štiti. Allahu, ti nas obskrbi tvojom obskrbom, jer ti si najbolji obskrbitelj. Premilosti, Allahu, molimo te, neka nam tvoj poslanik bude uzor našim životima. Allahu, molimo te, ti nas napoji vodom, obilatom, fizičkom i duhovnom. Molimo te, Allahu, našu djecu put na pravi put. Molimo te, Allahu, našu omladinu put na pravi put. Allahu, molimo te, vlast koju imamo, Allahu, ti ih uputi na pravi put, a spriječi svakog onoga ko želi zlo ovom narodu da učini. Allahu, onaj koji ima lošu misao, lošu nakanu za ovaj narod, za ovaj grad, za ovu državu, Allahu, ti ga spriječi. Molimo te, Allahu, ti nas upotrebi na tvom putu, kako bi bili primjerom lijepog ponašanja, kako bi bili uzrokom popravka stanja, a ne da budemo uzrokom da stanje bude lošije. Allahu, molimo te, podari nam milost. نوبة سفيتا تقبل منا بحرمة الفاتحة